Kiss Rock Fest nudi najmlađim rock muzičarima da pokažu šta znaju u takmičarskom delu festivala, ističu organizatori. Najmlađi rock muzičari koje Novi Sad u ovom trenutku ima da ponudi, a to je od 10 do 15 godina, koji će svoje umeće pokazati kako pred stručnim žirijem, tako pred širim auditorijom i, ja se nadam, mnogobrojnom publikom. Do 20. traju prijave, tako da svi zainteresovani mogu da se prijave, vrlo je lako, samo popunjavanjem imena, prezimena, osnovnih podataka, ime, prezime i koja numera će se izvoditi i naravno kontakt telefon na našoj stranici Kiss Rock Fest, ali sa 2S. Revijalni deo festivala rezervisan je za dokazano dobre rokere. Spomenemo pobednike Gitarijade Vojvodine, to je grupa Nemir, zatim drugo i treće mesto, to su Pet Red i Bez Rikverca, zatim jedna novosadska grupa koja je starim novosadđanima itekako poznata, to je grupa Pečat i naravno ja verujem da svi očekuju željno nastup grupe Van Gogh, njih ne treba posebno najavljivati, oni su svakako jedna od najboljih grupa na našoj muzičkoj sceni, verovatno u današnjem vreme, a i u poslednjih sigurno par decenija. Podršku festivalu pruža Fondacija 2021 i OpenS.